pričajte šta sve radi Kulturni centar Turske. Da, Yunus Emre institut zove se naš kulturni centar. Na svijetu imamo preko 40 instituta. Ovdje smo otvorili naš institut ovaj decembar. Nudimo kurseve turskog jezika. Osim toga, u saradnji sa kulturnim ustanovama ovdje iz Srbije predstavljamo tursku kulturu, umetnost i tradiciju. Dovedemo turske pisce. Imamo projekti negdje, neki projekti, na primjer, druženje turskih pisaca sa srpskim čitaocima. Da kažem onima koji ne znaju gdje se nalazi Turski na Dobračinoj ulici. U Dobračinoj ulici. U Dobračinoj ulici, da. I tamo će, znači, 18. maja biti promocija ove knjige. Mi smo samo malo nešto rekli. Neki delić iz ove divne putopisne knjige smo ispričali. Mnogo više će se saznati ako dođete u posjed ove knjige ili dođete na promociju. Da, za kafu, za čaj. Za kafu i čaj. Turski čaj. U Turskoj i dalje čaj zakon? Više čaj, ali u Srbiji kafu. Ja stalno pričam, kad sam prvi put bio u Kušadasiju, tražio sam tursku kafu. Oni su mi rekli ovdje, zbučkali su mi nešto, pijte sad ovu tursku, a kad odete u Srbiju, ovu srpsku, a kad odete u Srbiju, pijte tursku. A Srbi držaju našu tradiciju. Tako je. E sad,